Vasilj Adžić, mitrovački multimedijalni umetnik, preminuo je juče u 44. godini u Kosovskoj Mitrovici od posljedica srčanog udara. Bio je oženjen, otac dvoje dece. Živeo je i stvarao u Kosovskoj Mitrovici. Kao glumac bio je angažovan u Narodnom pozorištu Priština, gdje je igrao uloge u predstavama Hotel Kosovo, Sestre, Podgorička skupština. Jedan je od organizatora Mitrovačkog jazz i blues festivala. Iza sebe također ima veliki broj crteža i slika, a prisutan je bio i u oblasti muzičke i scenske umetnosti.